predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da sad guraju Evropu u rat sa Rusijom na teritoriji Ukrajine i da Vašington raspiruje rat na Kosovu, u zapadnim zemljama i Ukrajini formiraju se strukture za svrgavanje vlasti u Belorusiji, izjavio je predsednik Belorusije Aleksandra Lukašenko. Sad guraju Evropu u vojnu konfrontaciju sa Rusijom na teritoriji Ukrajine. Oni ne kriju svoje planove. Ugovori su već sklopljeni za naredne godine. Odnosno, Ukrajina će biti uništena do temelja. A cilj je oslabiti Rusiju i uništiti Belorusiju, rekao je Lukašenko u govoru na Patriotskom forumu posvećenom Danu narodnog jedinstva, prenosi Sputnik. On je dodao da u svim tim akcijama postoji još jedan cilj – Evropa. Amerika je jedina zemlja koja ima koristi od toga što se ovde dešava, da se Evropa postavi na svoje mesto i uklone konkurenti. Danas Ukrajina, sutra će to biti Moldavija ili Baltičke države, Poljska ili Rumunija. Sad raspiruju rat na Kosovu, pokušavaju da izvrše pritisak na Srbiju. Potpiruju nesuglasice u Karabahu, mute vodu u Siriji, nije sve jednostavno ni u Afganistanu niti u susednim državama. Vašington je prisutan u svim značajnim političkim sukobima, rekao je Lukašenko. U zapadnim zemljama i Ukrajini formiraju se strukture za svrgavanje vlasti u Belorusiji, izjavio je predsednik Belorusije Aleksandra Lukašenko. Na teritoriji tih država, a posebno u Ukrajini, pronašli su pogodno mesto i formiraju se snage za rušenje vlasti u Belorusiji i za naš povratak u 1939. godinu. Odnosi se na period kada je zapadna Belorusija bila u sastavu Poljske, rekao je Lukašenko. Beloruski predsednik je podvukao da su 1945. godine istočnoslovenski narodi oslobodili Poljsku od nemačkog fašizma, a Varšava sada odgovara Belorusiji ideološkim diverzijama, lažima i podrškom opoziciji. Lukašenko je naveo i da se čovečanstvo nalazi na granici nuklearnog konflikta. Svet je izgubio glavu i puca po šavovima. Čime će se sve okončati? Sve se više i više pitaju obični ljudi, čak i oni koji se ne bave politikom. Od trenutka okončanja hladnog rata, čovečanstvo se prvi put našlo na granici nuklearnog konflikta, rekao je on. Beloruski predsednik je podvukao da su ovo teška vremena i da se svi secaju čime se završila nespremnost velikih imperija da se dogovore. Invazija Napoleona, dva svetska rata i nekoliko desetina lokalnih sukoba i stotine miliona žrtava. Belorusija drugi put obeležava državni praznik Dan narodnog jedinstva. U junu 2021. godine je predsednik Belorusije potpisao ukaz o proslavi Dana narodnog jedinstva 17. septembra. Datum je povezan sa ulaskom sovjetskih snaga 1939. godine na teritoriju zapadne Belorusije, koja je u tom trenutku bila deo Poljske nakon potpisivanja sporazuma u Rigi i ujedinjenjem beloruske teritorije. Sporazum je potpisan 18. marta 1921. godine između Poljske, Sovjetske Rusije, a u ime Sovjetske Belorusije i Sovjetske Ukrajine i okončao je rat između Poljske i Sovjetskog Saveza.